Nakon okupljanja ispred Bele zgrade u Staroj Pazovi, članovi delegacije opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije krenuli su ka spomen obeležju u centru mesta, gde su uklesana imena poginulih u borbi protiv fašizma. Član delegacije Hvjezdoslav Čmeliki je podsjetio na istorijski događaj, naglašavajući da je Drugi svjetski rat na teritoriji nekadašnje Jugoslavije završen 15. maja 1945. godine. Ovaj dan od 1985. godine slavi se kao Dan Evrope, što mi socijalisti razumemo kao afirmaciju naših programskih ciljeva slobode, ravnopravnosti, solidarnosti, socijalne pravde, internacionalizma, ali i borbe za bolje uslove rada i prava svih koji žive od svog rada. U ekonomskim i političkim uslovima u kojima živimo danas, ova borba potrebnija je nego ikada. Slava slavnim borcima protiv fašizma, živela Srbija, smrt fašizmu. Žrtve u bivšoj Jugoslaviji u Drugom svjetskom ratu su premašile milion, a razaranja su bila ogromna, nakon čega je usledio period obnove i izgradnje, velikog entuzijazma za oporavak, a onda i napredak. Čulo se još ovom prilikom.